Prvi avgust, bistravi kakanj. Dobro, šefe. Enver Falković 3. jula vodi žestoku borbu sa Garčijem, prvakom, šampionom u lakoj kategoriji, Zireta Ahmića, Busovača polje, 3. juli. Digi ruku, Edire! Kakeljski derbi. Rimba! Krila, Kadet Kukić. Rimba. Jesi Almedine Pipo, digni ruku Almedine, nek te vidi narod Almedine iz Donjih Tičića, selo Tičići, Kakanj. Potomak je od slavnog i čuvenog Huse Pipi. Huso Pipo je nekad bol za perlovku košulju. Evo nam Barimbu štala. Ma nije ovo Barimbo. Prezime Pipo, ime Almedine, jel tako Almedine, čujemo se sine. Ne znam šta će biti opasan je protivnik kojeg imaš pred sobom, od Tukića Edgira, Salihovog. Sina, Esaf, gdje je Esaf? Esafe, vidi, žiti ruku da te vidimo, Esafe. Ovo će biti ovo dobro. Odiš. Šta ti je Stumić odi? To je Martina. Kaže, ima Umić odi. Ja vjeriš da ima Umić odi? Ja. Ja ti si uvijek. Sam ja svijetla. Tako je bore. Evo ga, Klešenca! Posleve borbe ide Tajkun. Ranč Kučukovića, igaro od Patkovića iz Preočice. Ide, ide, bit će ova borba, bit ćemo ovde borbe. Perče sa Mušćanice vas pozdravljaju, Mušćanice i Kosenice. Peče je pravio koridu, tad je bilo najveće nevrijeme, a buza je, naše buze iz desetnika, napravili su pravu atrakciju po najvećem nevremenu. Tu je jedan od buza koji radi sklekove, pravi atletičar, pravi gimnastičar. Ide, ide, oba dobra. Ovo se zajebamo, to. Kako ti je Dilej? Ja ću Dilej najavni Šamije, 19.6. Evo borbe. Ringo! E, sad su kablu pravu zametili. Ringo! Pogleda ringa! A svaka čast i Almedinu Pipi, njegovom biku. On svog bika zove umjetničkim imenom Barimba. Thank you.
Braća Šamije, 19.6. Ranče, odnosno Park Arena, od Zorana i Borisa Tanasića, granice, Busovača, 19.6. Da vidimo šta kaže sudija, jesu Tukići pobijedili. Dobro, čekamo signale glavnog sudije kriketa. Braća Tukići su pobjednici u ovom meču. Hajde, Hiljko, potiraj svog